Koridori Srbije su sa Evropskom bankom za obnovu i razvoj potpisali ugovor o finansiranju rekonstrukcije i rehabilitacije određenih regionalnih puteva, kao i izgradnje petlje Sopot, koja će povezivati dva državna puta. Što se tiče petlje Sopot, očekujemo bukvalno ovih dana raspisivanje tendera, jer smo obezbedili celokupnu projektnu dokumentaciju, dobili smo građevinsku dozvolu i trenutno je samo do banke da da saglasnost za raspisivanje tendera. Što se tiče regionalnih puteva, trenutno se završava projektna dokumentacija, očekujemo da će do jeseni banka dati saglasnost za raspisivanje tendera i za te putne pravce.